Oko 14 časova na putu Leposavić-Kosovska Mitrovica pripadnici ROSU zaustavili su sanitetsko vozilo koje su zajedno sa vozačem Dejanom Spahićem odveli u nepoznatom pravcu, objašnjava direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković i dodaje da se to dogodilo zato što je Spahić prevozio lekove iz Doma zdravlja u Leposaviću ka zdravstvenom centru u Kosovskoj Mitrovici. Zbog toga će biti podneta krivična prijava protiv Aljbina Kurtija koji je evo i danas nastavio da teroriše srpski narod na severu Kosova i Metohije. Aljbin Kurti sada udara bukvalno i na naše bolesnike, na pacijente koji inače, kako sam iz razgovora čuo od direktora zdravstvenog centra Kosovska Mitrovica, i to oni pacijenti u teškom stanju čekaju na ove lekove. Petković ističe da je srpski narod izuzetno uznemiren jer niko ne zna šta je sledeći potez Aljbina Kurtija i da je o ovom događaju obavestio visokog predstavnika Evropske unije za dijalog Miroslava Lajčaka.